Vaša ekscelencijo, uvaženi rej Sulema, doktore Kavazoviću, uvaženi muftija doktore Nizareviću, cijeni rektore, doktore Durakoviću, uvaženi dekani fakulteta Univerziteta u Zenici, cijene kolege i kolegice, izlagači, studenti, uvaženi novinari, cijenjeni branitelji Gazije, Bosne i Hercegovine koji ste nam osigurali ovu slobodu koju danas govorimo, sve vas srdačno selam i pozdravljam. Obraćam vam se kako ispred Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, tako ispred Bošnjačke zajednice kulture Preporod Zenica. Napokon doživjeli smo i taj period. Svjetla obraza i uzignuta čela, akademska, najvažnija i najveća akademska institucija u Bosni i Hercegovini, Univerzitet u Zenici, kulturna institucija, Bošnjačka zajednica kulture Preporod i vjerska institucija, muftijstvo na čelu sa muftijom, ali i Rejs Sulemom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, zajednički organizuju konferenciju o slobodi, konferenciju o građanskom aktivizmu, konferenciju o vrijednostima koje su Bošnjaci pronosili u Drugom svjetskom ratu, konferenciju na kojoj ćemo osvijetliti one trenutke koje su nam svjesno nakon 45. zatamnili. Da velike evropske i svjetske demokratije imaju rezoluciju poput bošnjačkih rezolucija, da imaju ljude poput Fadila Imamovića i njemu sličnih, a njih je mnogo, nisu to izuzeci, to su svi potpisnici mnogih rezolucija. Ti ljudi u Evropi bi zaslužili spomenike, a dan potpisivanja rezolucija bio bi dan slobode, antifašizma i nacionalni dan evropskih država, pa možda i Evropske unije. Jasni su razlozi zbog kojih Bosna i Hercegovina i Bošnjaci nisu na tom stepenu i nisu uspjeli od 45. do 90. da to revitaliziraju. Napokon, nakon 90. vraćamo se istini, samo istini i objektivnim činjenicama. Dok su među Bošnjacima antifašističke aktivnosti bile sistemske i sistematske, među našim istočnim i zapadnim susjedima to su tek bili izuzeci i pojedini ekscesi. Danas Bošnjaci svjetla obraza zagovaraju multietničku, multikonfesionalnu i građansku Bosnu i Hercegovinu. Iako ih je najviše, ne žele ekskluzivitet u ovoj državi, nego kao što su i vjekovima to zastupali prije 15. i nakon 15. vijeka, žele Bosnu dovoljno komotnu i slobodnu za sve njene građane. Zato poručujemo i našim susjedima da budu na tragu toga i da se odmaknu od tih, nazovimo, vrijednosti kako su ih imenovali 40. i 90. godina i da se pridruže u jednom građanskom aktivizmu. Još jednom vam hvala i želim ugodan rad svim učesnicima konferencije.